Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je veoma zabrinut zbog razvoja situacije na Kosovu i Metohiji i ocenio je da bi svaki pokušaj ukidanja srpske liste mogao da ostavi katastrofalne posljedice na odnose Srba i Albanaca. Vučić je naveo da je Beograd zamolio zapadne partnere da se urazume i da ne pomažu Albancima u, kako se izrazio, bolesnim ciljevima jer se u suprotnom bližimo katastrofi. O kakvoj mogućoj katastrofi govori predsjednik Srbije, pitali smo predsjednicu Evropskog pokreta Srba sa Kosova i Metohije Radu Trajković. Pa on je čovjek uvijek neku tragediju najavljuje, u stvari ništa ozbiljno. Ne mogu da prozrem osim za njega, ako nije katastrofa, što je Kurti otprilike opredeljen da uđe u ozbiljni obračun sa mafijom koja svakako je povezana i sa Beogradom. Albina Kurtija nazivaju predvodnikom nove generacije kosovskih političara. Kurti je ranije govorio da želi da sarađuje sa Srbima, ali bez mešanja Beograda. Najavio je i pokretanje unutrašnjeg dijaloga sa Srbima, misleći na one sa Kosova, a ne iz Srbije.